Ja mnogo volim fudbal. I za mene je fudbal važna stvar. Imam koga da volim, volim Partizan. Imam koga da mrzim. Imam svake nedelje bar jednom jedan veliki i uzbudljiv događaj. Mislim da je fudbal ili jedan oblik lažnog emocionalnog života ili vrlo važna dopuna našeg emocionalnog života. Yeah.
Thank you.